Đakovica je danas grad i sedište istoimene opštine na jugozapadu Kosova i Metohije, u neposrednoj blizini granice sa Albanijom. Grad je smešten u najnižem delu Metohije, opasan je dolinama reka Belog Drima, Ribnika, Krene, Miruše, dok ga nadvisuju vrhovi Prokletija, Paštrika i Koritnika. Đakovica se kao naselje gradskog tipa formirala u srednjem veku. Ime je dobila po malo poznatom gospodaru i vazalu Vuku Brankoviću Jakovu, koji je ovdje imao svoj posjed. Sačuvan je i njegov novac sa natpisom Jakov. Pogodan geografski položaj naselja utiče na napredak zanatstva i trgovine. U opširnom turskom popisu iz 1485. godine Đakovica se pominje kao selo sa 67 domaćinstava i seoskim popom. Sva lična imena u tom popisu su srpska, osim dva za koja se ne zna čijeg su porekla. Od 16. veka, od doba obnovljene Pećke patrijaršije, u Đakovici je postojala crkva Uspenja Bogorodice, kao metoh manastira Dečana, čiji je ktitor Stefan Uroš III. Dečanski. Od nje najverovatnije potiče i veliko zvono sa natpisom na grčkom jeziku, koje se i danas čuva u riznici manastira Dečani. Gradska odeća trgovaca i zanatlija Đakovice je orijentalnog tipa. Izrađivana je delom od domaćih materijala, kao i od kupovnih, finih materijala sa istoka. Ženska nošnja Srba u Đakovici je posebno raskošna. Obavezan deo aksesoara je bio pojas od svile, koji se nosio i uz duge i uz kratke haljetke.